Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Osvrt. Naša glavna tema večeras, povodom sutrašnjeg dana žena, je žensko poduzetništvo. Odlučili smo se staviti fokus na tu važnu temu i tekako za cijelo naše društvo. Poslije toga govorimo o medijima za mlade te o ranoj intervenciji kod djece s teškoćama u razvoju. Žensko poduzetništvo naša je prva tema. U goste smo pozvali Dragicu Jerko, predsjednicu Splitskog ogranka Hrvatske udruge poslovnih žena Krug. Dobar vam večer, dobrodošli kod nas u emisiju Osvrt. Vi ste naime sada nedavno izabrani kao predsjednica ove zaista važne udruge koja potiče žensko poduzetništvo na razini cijele naše zemlje. Već ste jednom imali taj mandat, bili ste predsjednica, tako da za vas nije nova uloga, ali vjerujem da su se neke stvari promijenile. No prije nego što krećemo u tu temu samo kruga, ja bih vas zamoljela da nas malo uvedete u svoj poduzetnički put, kako je to izgledalo, kako ste počeli, gdje ste danas? Počela sam prije 35 godina, koja je jedna mlada žena, mlada poduzetnica sa ambicijama da dokažem se i naravno i u poslu. Od ugostiteljstva pa mode, trgovine, usluga do današnjih dana kada se bavim sa interijer dizajnom i predstavnik sam jedne renomirane tvornice namještaja, talijanske tvornice namještaja. Radim na području, mi kažemo regije ili zemljama bivše Jugoslavije i upravo i na tom području, u svim tim zemljama sam upoznala jako puno žena poduzetnica koje se suočavaju sa sličnim problemima ili izazovima, kako ih volimo više nazvati, kojima smo se mi sve ove godine suočavale, mi starije poduzetnice. Bila sam već predsjednica kruga i u jednom periodu od 4-5 godina sam se povukla u svoj biznis i sada se ponovo vratila. Bilo je dosta tih 5-6 godina problema u poslu i puno nas žena, starih poduzetnica, smo proživjele krize u našim poslovima, ali kako kažu Japanci, nije uspjeh ako se ne digneš barem 2-3 puta. Znači, uspjeh je pasti i dignuti se. I to je nešto što mi želimo prenijeti mladim ženama, mladim poduzetnicama koji žele to biti. Naravno, mi se borimo i za pravo izbora. Da budete poduzetnik ili ne. Ako želite biti žena, domaćica i majka, mislimo da je to užasno važna uloga u našem društvu i podržavamo taj izbor i borimo se i za te žene za koje bi htjeli da im bude plaćeno, da im se olakša, ekonomski olakša izbor njihov i odgoj djece i obitelji. Tako da sve ove teme koje smo sada spomenuli, mi kao žene poduzetnice međusobno komuniciramo, razgovaramo, pričamo i dijelimo informacije, dijelimo i probleme i dijelimo i rješenja. Da, pa evo, to je trebalo biti moje zapravo iduće pitanje. Koliko je važno da se žene drže zajedno, pa evo, spomenuli ste i ta neka razdoblja krizna. Mnogi kažu da baš u tom razdoblju su se mnoge žene odlučile krenuti u svoj neki poslovni pothvat kada su vidjele da su njihove obitelje i obitelji u krizi, a ne samo cijelo društvo, da su iskoristile neke svoje resurse i odlučile nešto pokrenuti. Pa upravo to i statistički podaci govore. Znači, porast žena poduzetnica, odnosno poduzeća koje su žene poduzetnice većinski vlasnici, je upravo u trenutku kad je nastala kriza. Jedan od razloga je kriza i što su ostale bez posla. Društvo je to prepoznalo i počeli su poticati takvu vrstu samozapošljavanja. Sreća je da žene u svojoj prirodi biraju poslove, odnosno poduzetničke pothvate koji u stvari čak i društvu trebaju. To su uslužne djelatnosti, to su prenošenje znanja, edukacije i to je briga o nemoćnima, znači jedan dio socijale koji je ostao nepokriven
i koji sve više i više se osjeća da ovo društvo, neki naš novi liberalni kapitalizam ne pokriva na pravi način. Tako da je izbor te grane poduzetništva koje žene uglavnom biraju, mislim da je nužno potreban i mislim da je to jedan od načina kako ćemo riješiti neke naše probleme, a i u konačnici ojačati ekonomski ženu i obitelj. Jer žena kao dio obitelji je užasno važan nukleus razvoja svakog društva i našeg društva. Da, naime, ja sam isto došla do onog podatka da u Hrvatskoj se smatra da su poduzetnice te koje kreću u manje financijske poduhvate, manje riskiraju, ali njihova su zato poduzeća stabilnija, duže traju. Jel se slažete s tim? Karakteristike žena, često me pitaju muško poduzetništvo, žensko poduzetništvo, što mislite o tome? Ja mislim da poduzetništvo nema roda. Uh-huh. Znači, poduzetništvo bi trebala biti nekakva aktivnost koja iz ničega stvori novu vrijednost. Tu novu vrijednost procjenjuje tržište i mi dobijamo povratnu informaciju da li je taj naš pothvat, poduzetnički pothvat uspješan ili ne. Ako ga tržište ne prihvati, onda naravno moramo pronaći novi izazov, novi projekt. Tako da žensko i muško poduzetništvo je različito samo po našim interesima. Žene i pokazuju interes upravo prema jednim segmentima, to su uslužne djelatnosti koje imamo i u turizmu i u trgovini i kojima se muškarci rjeđe bave. To je briga o djeci, dječji vrtići. Isto tako žene pokazuju interes da bi to s tim segmentom se bavile. I u obrtu, naravno, sve one obrte koje znamo da su frizerski obrti, pedikeri, bez kojih ne možemo. Znači, to je uglavnom ženska aktivnost. Tako da podržavam, naravno, male obrte bez kojih ne bi ni poduzetnički veliki projekti nastajali i u konačnici obrtništvo je nešto što na temelju čega je i naraslo poduzetništvo. Ali je ono što bi stvarno voljela, to je da mladim ženama poduzetnicama prenesemo naše znanje, naše iskustvo, odnosno sve teže i teže je biti poduzetnik radi toga što su pred nama i novi izazovi. Treba sve više i više znanja imati. I pravnog znanja, i ekonomskog znanja, jer se društvo prebrzo mijenja i sve više se traži edukacije da bi mogli pratiti, u stvari da bi mogli opstati. Prebrzo se događaju promjene. Upravo to mi je rekla u razgovoru djevojka koja se još za vrijeme svojih studentskih dana upustila u poduzetništvo i ona je vaša članica Kruga Splitskog, tako da predlažem da pogledamo prilog. Već na trećoj godini ekonomije odlučila si krenuti u poduzetništvo i razvijati brand Spara vezan za OPG Miletić. Malo nas uputi u tu svoju priču. Pa evo, prije svega dobar dan svima. Pa ja sam na trećoj godini nekako shvatila da samo studiranje za mene nije dovoljno izazovno, da meni treba nešto da ja u praksi sve to što učim primijenim. Brand Spara našao se kao idealna prilika za to. Naime, obiteljska prijateljica je naša imala obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo koje u tom momentu nije poslovalo zbog bolesti vlasnice. Ja sam u završnom radu odlučila malo pisati o strateškoj analizi toga gospodarstva kako bi vidjela njegov potencijal, eventualno prilike koje taj projekt nudi. Nakon toga priča se sama zahuktala da ja, kad me ljudi pitaju šta mislim, kako je to sve krenulo, jednostavno ne znam reći od koje točke krenulo, ja sam jednostavno stalno bila u toj priči, nekako smo se sad našle da to razvijamo dalje. Džemove i razne proizvode. Tako je, obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Miletić svoje proizvode plasira pod brendom Spara, mi smo taj brend i zaštitili, radi se znači o trajnim kolačima, o dva proizvoda iz kategorije proizvoda sa visoko hranjivom vrijednosti, te džemovi. Svi su naši proizvodi patentirani, to jest mi smo recepte zaštitili u Državnom zavodu za intelektualno vlasništvo, s obzirom da smo mi odgovorni za njihovo nastajanje. Oni su specifični, znači ne samo po sastavu, nego i po načinu pripreme.
Mi znači, na tržište nalazimo na dobar odaziv ljudi naših koji to probaju, s obzirom da trenutno proizvodi nisu dostupni. Mi smo u procesu izgradnje proizvodnog pogona s kušaonom. Trebalo bi do kraja ljeta i to biti gotovo. Ja sam to iskreno jako ponosna što sam sa ovoliko godina uspjela tako nešto ostvariti. Naravno, uz pomoć svoje partnerice Dejane. Tako da, jedna lijepa priča. Ono što bi ja svakako istakla je poduzetnički inkubator koji mi je pomogao da tu ideju realiziram, s obzirom da ja kad sam tek ušla u tu priču, nije da nisam bila motivirana, ali nekako poduzetništvo u 21. i 22. godini mi se nije činilo kao nešto što ja možda u tom momentu mogu. Međutim, ljudi iz inkubatora su bili... Studentskog poduzetničkog inkubatora. Tako, studentskog poduzetničkog inkubatora na Ekonomskom fakultetu. Oni su me nekako potakli da sve to dalje razvijam, da vjerujem u sebe, tako da sa odmakom od tri godine, evo sad već, mogu reći da u odnosu na tada puno više vjerujem, puno sam više motivirana i puno više energije imam za razvijati taj projekt. Tako da hvala njima. Evo i pogon je tu, što kada to sve skupa krene, vjerujem da imate velike planove i to je zapravo veliki rezultat, veliko postignuće. Je, ja moram reći da smo imali jako puno poteškoća, s obzirom da se radi o jako velikoj investiciji. Koliko god se možda na početku čini malo to kad krenete, uvijek se nađe neki trošak više. Naša je ideja da mi ne razvijamo proizvod samo radi prodaje, naša ideja je da svaki proizvod ima svoju priču, tako da svaki proizvod ima i naziv koji se veže u neku priču uz povijest grada u kojoj mi proizvodimo. Želja je da turisti ne samo da kupe proizvod, želja je da turisti dođu u naš proizvodni pogon na Klisu, da obiđu pogon, da vide što mi radimo, da čuju priču zašto mi to radimo, kako smo došli do toga što radimo i da tek nakon što kušaju odu bogati za jedno iskustvo koje će naravno pričati dalje i da tek onda nakon toga naravno i kupe naš proizvod. Iskusila si i vjerujem brojne birokratske prepreke, ali vjerujem da se to sve može jer u jednom intervju rekla teško je, ali idem na večer spavati sretna, puno se radi, ali isplati se. Pa iskreno, teško je bilo s obzirom da sam ja uz sav taj projekt još što trebala i polagati ispite i sve obaveze na fakultetu, ali kažem uz podršku obitelji, ja sam zaista stvarno jako zahvalna i prijateljima iz inkubatora i svojima doma što su bili tolika podrška, ali bez njih stvarno bilo teško, jer teško je popratiti stvarno tu birokraciju, ja ne kažem da je ona lagana, još uz to ja nemam firmu, ajmo reći DOO ili nešto slično, ali i za jedno malo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo papirologija je prekomplicirana, prevelika, preširoka, još pogotovo nakon što smo ušli u Europsku uniju, ali ja se ne žalim nekako korak po korak kad se posložite, kad nekako vjerujete u to što radite, ja mislim da to sve malo lakše prođe. Vjerujem da će biti još lakše kada budeš u društvu žena koje su već to sve iskusile, naime odlučila si se učlaniti u krug, pa evo nešto o tome. Pa mi smo nekako, ja i moja partnerica Dejana, mi smo nekako gledale kako da se povežemo sa ženama koje isto nešto rade, koje se odlučile za takav pothvat. Udruga Krug se našla kao idealna prilika za to. Znale smo jednu gospođu koja je tamo, ona nas je tako preporučila. Mi smo se njima predstavile, mi smo se njima dopale kao ono što mi radimo, kao ono što jesmo. Mogu reći da sam jako zadovoljna sa ženama koje su tamo. Moram priznati da koliko znam ja sam tamo najmlađa, tako da je za mene to isto jedno dodatno iskustvo. Imamo i njihovu podršku, umrežavamo se, razgovaramo, povezujemo se sa ljudima i mimo kruga. Radi se puno projekata i ja mislim da je to dobra prilika za sve žene koje su poduzetnice. Mislim da se mi trebamo držati zajedno, s obzirom da smo mi opet, kako ljudi vole na tržištu reći, mora reći jedna izdvojena grupa poduzetnika. Smatram da je jako dobra prilika za sve žene i evo ovim putem, ako smijem pozvati ih da se učlane u krug, zaista ne oduzima puno vremena, mi se ne sastavimo toliko često možda, ali zato puno radimo sa strane. Ivana, hvala ti lijepa što si nam ispričala svoju priču i želim ti puno sreće u daljem radu. Hvala vam. Evo, gospođo Jerkov, pogledali smo zajedno ovaj razgovor. Što vi kažete na vašu najmlađu članicu, ako se ne varamo? Eto, to je
to je razlog zašto sam se ja prihvatila ovog posla i zašto mi starije poduzetnice želimo biti dio kruga. Naravno, ovo je nešto najljepše što se moglo desiti, da vam dođe jedno mlado stvorenje, ambiciozno, pametno, bez predrasuda i da dođe u našu udrugu i da odluči se za poduzetništvo na način koji se ona odlučila. Upravo je to naš motiv, a isto tako mislim da kao što je ova mlada djevojka iz OPG-a Miletić će sačuvati nekakve recepte i nekakve vrijednosti koje je odlučila sačuvati na način svojih džemova i prezentirati to turistima, jer smo mi turistička zemlja. To je jedan od elemenata u stvari gdje mi u stvari možemo doći. Ti obrti su mali, ti poduzetnički pothvati su mali, ali užasno veliki, jer pokazuju, odnosno šire naš identitet i našu tradiciju i našu kulturu i opće odnos prema prirodi, prema hrani, sve ono što mi želimo prenijeti našim turistima koji ovdje dođu. Veselim se naravno Ivani, kao što se veselim svim inkubatorima koji smo između ostalog i mi osnovali pri gospodarskoj komori. Prvi taj projekt i natječaj je bio prije 3 godine. Sada ističe upravo u ovoj godini i ponovo će biti natječaj za primanje žena poduzetnica. 4 žene poduzetnice će biti odabrane i 4 žene poduzetnice su svoje projekte završile u inkubatoru. 3 vrlo uspješno, jedna je zamrzla taj svoj projekt, ali smatramo da je to visoki stupanj uspješnosti i mislim da je to put. I krenule su dalje same. Krenule su same, tako je. Mi smo ih podržale u te 3 godine, one su imale plaćene većinu troškova i mentorstvo nas žena poduzetnica da one stasaju, da narastu i da mogu krenuti same, da postanu samostalne. To mislim da je jedan od projekata koji ću ja nastaviti, naravno da je, jer je vrlo uspješan i to je rad na terenu, što se kaže. Rad s mladima, rad na terenu i da opće te projekte koje je neko osmislio, da im pomognemo da ih dignu u prave poduzetničke projekte. Da, prije nego što krenemo na neke pozitivne pomake, naravno da ih ima posljednjih nekoliko godina, ja bih ipak da prvo kažem ono što još uvijek je problematično. Svih muči birokracija, kao što smo čuli, ne samo žene, nego i muškarce, ali ono što je ipak svojstveno ženama je što nemaju manjak tog kapitala, još uvijek veliki dio imovine je na muškarcima, pitanje kreditiranja i slično. To je nešto što se najviše vezuje uz nekakve izazove, ako nećemo govoriti prepreke. Prepreke jesu i tradicionalne i kulturološke prepreke, jer je uobičajeno da je imovina vezana uz muškarca, ne uz ženu. I bez imovine vi naravno ne možete krenuti dalje. Međutim, postoje linije, ne mogu reći da ne postoje, i mi smo se izborile kroz ovih 8 godina. 2 strategije su donesene na nivou Republike Hrvatske razvoja ženskog poduzetništva koje nama omogućavaju, u stvari otvaraju nam vrata da možemo doći i u financijske institucije sa pravim projektima. HBOR je isto tako kreditirao linije ženskog poduzetništva koje su naravno koje su poželjne, kao što je ovaj OPG od naše Ivane, tako i nekakve druge aktivnosti koje se smatra da je nužno da se razviju. Tako da ne mogu reći da situacija nije bolja nego što je bila. I uvijek se može bolje i uvijek se mora tražiti više. To je naravno istina. Ali žene poduzetnice rješavajući svoje probleme, financijske probleme, rješavaju, naravno stabiliziraju svoju obitelj, one te svoje projekte i ne traže previše novaca za te svoje projekte, niti previše financijskih sredstava, radi toga što ti projekti počinju, mali su projekti i nisu toliko široki, zato im se lako može pomoći. Ne treba nam puno. Jedna drugoj ćemo pomoći u ovom drugom prenošenju znanja, ali financijska pomoć ne treba nam puno, samo tražimo da za nas postoji nekakva kreditna linija koja ne traži toliko jamstava koliko se traži za normalne poduzetničke
aktivnosti. Da, pa evo što se tiče toga, rekli smo neke pozitivne stvari koje su se ipak dogodile. Čini mi se da je iznimno pozitivno što se javno više o tome priča, što ima puno više primjera uspješnih žena poduzetnica, uvijek se mogu članiti u krug, biti u takvom jednom okruženju, čuti, dobiti informacije, pa učiti možda i na greškama iskusnijih kolegica. Pa ja mislim da su greške užasno važne, da mi prenesemo naše greške, jer niko nije bezgrešan i svi smo mi pogriješili na našem putu i normalno da smo pogriješili. Neke stvari si precijenio, neke stvari si podcijenio i to platio. U poduzetništvu ma niko ništa ne oprašta. I tako da to je nešto što prenosimo i našoj djeci kad ih učimo, a mladim kolegicama specijalno, radi toga što je to prenos znanja, transfer znanja je to. Međutim, što se može bolje? Može se bolje da se naravno u društvu razvije senzibilitet za sve žene koje se bave poduzetništvom. Može se bolje da se ženama koje su odlučile ne baviti se poduzetništvom nego brinuti o svoje obitelji, da se njima pomogne da financijski budu neovisne. Sve se može bolje. Naravno da za to treba jako i bogato društvo. I mi želimo stvoriti zajedno sa svima to jako i bogato društvo, jer je to društvo potrebno za našu djecu, našu obitelj, za našu budućnost. Mi bez sigurnosti ekonomske ne možemo brinuti o obitelji. Ako ne možemo brinuti o obitelji, onda ne možemo naravno ni stvoriti budućnost ovog društva, to su djeca. Djeca su budućnost našeg društva, nismo mi. Mi smo tu samo u prolazu i nužno potrebni da ojačamo sve segmente ovog društva, pa tako i našu obitelj. Ja smatram da je užasno važna obitelj i djeca i razvoj obitelji, jer je obitelj nukleus društva, glavna stabilnost društva i u konačnici prijenos svega dalje, od transfera znanja, tradicije, kulture, svega ono što mi jesmo. To mi prenosimo na našu djecu, djeca dalje, i tako mi ostajemo to što jesmo, imamo svoj identitet. Bez identiteta mi nemamo ni sebe, ni obitelj, ni društvo. Da, a da bi bilo više obitelji, a s druge strane više žena koje žele na taj način doprinijeti svoje obitelji i ući u poduzetništvo, zaista još uvijek nedostaje infrastrukture, zapravo za sve zaposlene žene, a posebno za poduzetnice koje nemaju klasično radno vrijeme, rade, tako rekao će, cijeli dan. Od vrtića, prometne infrastrukture, to su stvari, čini mi se, koje su ipak poprilična prepreka. Nedostaju sigurno. Znači, nedostaju nam vrtići koji imaju fleksibilno radno vrijeme, nedostaju nam škole koji imaju fleksibilno radno vrijeme, jer naravno i to je vezano uz bogato društvo. I to je nešto što naglašavamo konstantno. Bez pomoći infrastrukture baka i djeda mi sigurno ne bi mogle dalje i ne bi se mogle baviti poslom na način koji se bavimo. I na tome naravno inzistiramo. Inzistiramo da se stvori infrastruktura u svemu, jer bez infrastrukture mi nećemo moći imati obitelj. Bez obitelji mi nemamo budućnosti. I to sad već sada shvaćamo da bez prirasta koje je cijela Europa nema, vi shvaćate da društvo ne može ići dalje. To je znači jedan segment koji mi žene moramo naglašavati konstantno, mi žene poduzetnice. Ja imam troje djece, odrasle djece, koje ne vidim da imaju ikakve želje osnivati obitelj. Smatram da je to i problem. I čak mislim da nije samo ekonomski problem, nego i sociološki problem. Malo širi svakako malo širi, problem. Da, malo mislim da ove teme o kojima mi govorimo, evo primjerice i to pitanje infrastrukture i te neke ipak poteškoće koje još uvijek postoje, tema u krugu među trenutnim splitskim članicama, kakva je atmosfera trenutno među vama, koliko vas je, koliko je brojno članstvo? Mi u Splitu imamo, usko naše članstvo je 28 članica, na starijih članica i dolaze nam mlade žene, hvala Bogu, i mlade djevojke, i naravno da pričamo o svemu. Nama je to druženje i relaks.
Znači, mi pored toga što iznesemo naše probleme koje imamo u poslu, iznesemo naravno i probleme s kojima se suočava svaki dan. Tako da volimo se družiti iz jednostavnog razloga što znamo da iste probleme proživljavamo svaka od nas, ponasob, i želimo se relaksirati u tom našem druženju, a više manje sve probleme koje imamo mi rješavamo telefonski. Znači, ako ja nešto trebam od moje prijateljice knjigovotkinje, ja je zovem na telefon, ja na večer s njom o tome ne pričam. Znači, to naše druženje je isključivo druženje da bi se opustile jedna s drugom, jer znamo da možemo. Imamo iste interese, iste probleme i iste godine više manje mi međusobno. Tako da to naše, taj krug, zato ga i zovemo krug, zato je to ime krug je upravo došlo od toga što je to naše druženje nastalo u kružno. Saširimo na mlađe generacije i pokušavamo uvući što više žena koje pokazuju interes. Jer je interes nešto što je interes za poduzetništvo, ne mora ga svaki imati, naravno. To je potreba za rizikom, to je potreba za pokazivanjem, iskazivanjem nekih svojih kreacija i to u ljudskoj prirodi baš svak nema i ne mora ga ni imati, naravno. Ali zanimljivo da je krug potekao baš iz Splita i onda se dalje širio. Krug je nastao zahvaljujući jednoj gospođi, vizionarki, Jadranki Radovanić. Gospođa je pokojna, nažalost, i ona nam fali, ta njena energija i njena vizija, njen poduzetnički duh koji je ona imala, iako je bila menadžerica. Ona je osnivačica jednog fantastičnog projekta, to je Jadransko-Jonski projekt, koji će ove godine biti, kongres će biti u Splitu, gdje će se iz svih tih zemalja Jadransko-Jonskog bazena naći i fakulteti, znači visoke znanosti. Naći će se žene poduzetnice i mi ćemo tu imati jedan okrugli stol i razgovarat ćemo naravno o svim problemima koje imamo sve žene iz Jadransko-Jonskog bazena. Naša želja je da upravo tu naglasimo Split koji je odakle sve to poteklo i ta inicijativa osnivanja tog Jadransko-Jonskog druženja je krenulo iz komore zahvaljujući gospođi Jadranki Radovanić. Ne smijemo je zaboraviti jer je sigurno ona bila pokretač cijele ove priče i trebalo bi, moja želja je da se jedna od nagrada za žene poduzetnice zove imenom Jadranke Radovanić. Da, tu ženu svi uvijek spominju, ja nažalost nisam imala priliku je upoznati, ali nema te poduzetnice koja je bila ovdje u emisiji da je nije spomenula. Ona je nas svih potaknula na druženje i potaknula je jednu tu pozitivnu energiju koju to vidite svi, čak i ova mlada djevojka je pokazatelj da je taj projekt bio uspješan. Pa evo da završimo u tom tonu pozitivnom, da vi kao jedna iskusna poduzetnica pošaljete poruku svim ženama, neovisno koliko je male godina, a imaju to nešto u sebi, neki žar, strah ih je, da im date neku poruku, neki savjet, da ipak možda uđu u to. Ja stvarno mislim da je za žene iznad 40 godina koje su već osnovale svoju obitelj, koje znaju šta hoće, idealan segment s kojim se žele baviti poduzetništvo. Ako to imaju u sebi. To znači te godine koje neko misli da su godine kad se više ništa ne može, da pače. Vi ste sredili svoju obitelj, završili ste nekakve svoje projekte obiteljske i možete se baviti nečim što je vama vaš interes i što vam je izazov. Mi smo tu da ih primimo i da im pokažemo da upravo je to ono što one žele. Tako da dobrodošle su žene od 40 pa dalje, kao što su dobrodošle mlade djevojke od 20 pa dalje, jer one nam daju onaj žar koji smo možda mi na ovom putu izgubili. Jer je to prirodno i normalno. Godine nose da se taj žar gasi, ali one nas podsjećaju na ono što smo mi imali kad smo počimale. Tako da mislim da je
da je vrijeme nama ide u prilog, ne protiv nas. Za Splitski krug nema bojazni, itekako ima budućnosti. Gospođo Jerko, hvala vam lijepo što ste bili naša gošća. Hvala. Naša sljedeća tema su mediji mladih i za mlade. O tome razgovaramo s jednim mladim studentom, novinarom Augustin Markota, koji je itekako upućen u ovu temu. On je urednik S4S portala, radi na radio emisiji na Radio Suncu i novinar je voditelj na Radio Kampusu. Augustine, kako bi ti ocijenio trenutno stanje po pitanju studentskih medija, medija za mlade u našem gradu, drugom najvećem gradu u zemlji, gradu od 20.000 stanovnika, to jest studenata? A evo, kao što si rekla, baš drugi najveći grad u Hrvatskoj, preko 20.000 studenata, ali ocijenio bi da nemaju mediji uopće preveliku konkurenciju, studentski mediji kao mediji. Naime, tu već dugo godina, već 10 godina od kad je osnovan portal Udruge studenti za studente, Split S4S portal, nakon toga niti jedan medij nije zaživio, bilo je par pokušaja, nekoliko prilika u kojima bi se možda mogao neki medij probiti, da bude neka zdrava konkurencija, da ti mediji studentski budu, ajmo reći, nešto u čemu će oni se i natjecati i sami studenti, da će sam taj volonterizam i taj aktivizam kroz te medije povlačiti. No, međutim, mediji u gradu Splitu trenutno za studente nisu, po mom mišljenju, na nekoj dovoljno dobroj razini i kada gledamo i s druge strane neke druge medije kao što je to radio, imamo jedini, evo tek sada otvoreni Radio Kampus u gradu Splitu, jedini radio, a dugo godina poslije Stop FM-a kada se ugasio ovdje nije bilo radija. Moram priznati da to je možda u neku ruku i poražavajuće, obzirom da puno manji gradovi, puno manji studentski centri koji su manji od Splita imaju radija. Primjerice, evo, Dubrovnik već duži niz godina i puno je to bolje i kvalitetnije kod njih, jer duže godina rade na taj način. Što se tiče tog portala, samo je, kažem, jedan portal, portal Udruge studenti za studente Split. Meni je to zaista čast, zadovoljstvo, sam predsjednik udruge i što sam glavni urednik tog portala, koji je jedini, ali bi iskreno volio kao jedan novinar koji se pokušava učiti i novinari biti u tom doticaju sa novinarstvom i slično, volio bi da imamo neku konkurenciju u kojima bi mogli zajedno surađivati, zajedno raditi i zajedno neke nove zaključke donositi. Udruga studenti za studente S4S iznjedrila je portal, kao što si rekao, a postigli ste već dugi niz godina i suradnju s Radio Suncem, gdje imate svoju emisiju, pa je to nekako prethodilo ovom Radio Kampusu. Pa možeš li povući paralelu između te emisije na Radio Suncu i jedne nove online platforme kao što je Radio Kampus, koja ima cjelotjedni program, recimo to tako. Da, Radio Kampus program 7 dana u tjednu, 24 sata dnevno, imaju svaki dan jutarnju emisiju koja traje od 10 do 12, uz još naravno brojne druge emisije, filmske recenzije, glazbene emisije i slično. Može se reći i mogla bi se povući jedna dobra paralela Radio Sunce i Radio Kampusa, obzirom da Radio Sunce i Udruga studenti za studente Split već duži niz godina imaju jako dobru suradnju i kada pogledate, imamo jednom tjedno emisiju na Radio Suncu. Taj posao koji radite, takav neki medij u kojima dođete na radio, imate goste i tako dalje, od vas ako to volite, traži još nešto dodatno, moglo bi još nešto više, moglo bi još nešto bolje. Evo, i meni je puno sam više motiviraniji kada sam često na Radio Kampusu u kojem svaki dan imate jutarnju emisiju, svaki dan morate tražiti goste, nove vijesti i tako dalje. To bude često malo stresno i često ne možete doći do nekih podataka, ali je
puno bolje i to je ta onaj moving, to je ta ona neka reakcija koja se dešava ako želite novinarski se usavršavati, jer jednom tjedno moramo priznati super je i odlično je, ali jednom tjedno imati emisiju je ovoga ipak nije previše dovoljno i oni koji su vješti u tome i koji mogu se naučiti da budu vješti u tome mogu vrlo lako realizirati takvu emisiju. Da, zapravo radiš i na radio kampusu, spomenuo si goste, kako oni reagiraju kada ih vi zovete da dođu kod vas, jesu li voljni ili svi pristaju? Pa često zaista naši koji često goste koje zovemo, oni su voljni zaista, jer mahom zovemo studente i mlade uspješne, može se reći uspješne mlade ljude koji imaju neke reakcije, koji imaju neke aktivizam i koji rade zapravo na nekim drugim stvarima za poboljšanje svoga fakulteta, sveučilišta i studentskog standarda. Naravno, često su oni zaista voljni i sa zadovoljstvom nam dođu, iako je to i kažem dan prije ih zovnem, oni zaista dođu i ovoga, oni su voljni uvijek doći i s nama biti. Nekad se desi naravno da to nije moguće realizirati, ali njima u načelu bude obično žao, ali eto sada i telefonski možemo obavljati i tako dalje, tako da u načelu studentima i mladima koje zovemo, koji su zaista dobri, vrijedni i uspješni i koji su jedna dobra poruka drugim studentima na sveučilištu, oni mahom, ako i rade, oni i dolaze. Tako je. Koji je medij po tebi najprivlačniji mladima, trenutno studentima, mladima generalno? Sada smo puno pričali o radiju, spomenuo si i portal. Što ti se čini, što je privlačnije njima od toga dvoje? Evo, to je baš pitanje koje se često postavlja i ja ga i dan danas postavljam. Dođem uvijek djelomično do nekog odgovora, ali nikad onaj pravi odgovor ne mogu dobiti. Naime, portal Udruge studenti za studente Split ima eto dosta i pratitelja na Fejsu, studenti nas svi prate, mi pokušavamo i to je, mislim, jedna glavna poruka da budemo jedna platforma medijska za sve studente. Znači, kada student, bio on brucoš, bio on prva, druga ili nebitno koja godina, kada dođe na portal Udruge studenti za studente Split, da ima sve informacije koje studente zanima. Znači, naravno, neće tu biti informacije izričito sa njegovog fakulteta, neke te nebitne, možemo reći, informacije, ali neke informacije zabavnog sadržaja, neke kulturnog sadržaja, sve informacije sa fakulteta, i ako neki studenti organiziraju neke razne tribine, razna događanja, mi želimo da je to sve bude na jednom mjestu. A što se tiče što studente zaista najviše zanima, možemo reći da ih najviše zanimaju neke, ajmo reći, ti neki zabavni sadržaj, polušaljivi sadržaj, a i u drugom slučaju, ako neka skupina studenata nešto organizira, ta skupina studenata privuče i svoje prijatelje i onda se tu stvara jedna, ajmo reći, prilika za većom skupinom ljudi koja će nas čitati i samim time dobro je njima, a i nama naravno. Čime se ti vodiš kada stvaraš te sadržaje? Razmišljaš li o nekakvim novinarskim načelima, o etici? Na koji način razmišljaš i kada zoveš goste, kada postavljaš pitanja, pišeš? Kada postavljam pitanja, najčešće zaista eto pokušavam biti što izričitiji, što detaljniji u tim pitanjima. Pokušavam, ako je neki događaj u pitanju, postavljati neka pitanja u kojima će taj student, organizator nečega sličnoga, ipak ući u dubinu tog razgovora, da mi zapravo našim studentima, mladima, kroz taj razgovor nešto damo, da oni će zaista doći na to i da imaju dobru priliku nešto novo naučiti iz toga svega. A što se tiče konkretno novinarske etike, ja osobno pokušavam, evo ja sam osobno pravni fakultet i pokušavam što više raditi na tome da studentima kroz i pisanje i kroz radio voditeljstvo da im doprinesem na način da oni imaju zaista sve informacije i da studenti koji su aktivni da imaju svoj prostor svakodnevno u eteru. E sad, opet možemo biti i provokativni često u tom pisanju, ali eto pokušavam često izbjegavati neke provokativne stvari u kojima ne bi bile dobre danas sutra meni, a ni drugima, recimo. Po tebi, što bi još mi trebali mijenjati u Splitu kada govorimo o medijima za mlade, medijima koji stvaraju zapravo te same mlade osobe?
Što se tiče medija za mlade, zaista potrebno bi prije svega bilo da evo prvo moram krenuti od sebe. Kada izrađujemo portal Udruge studenti za studente Split, želim zapravo i pokušavam da na jednom mjestu okupim sve studente koji su sa raznih fakulteta, znači da oni meni pišu, da oni meni ujedno budu neka vrsta novinara. Samim time, mislim da tih 20.000 studenata neće sada spasti na neku, ko što je sada, možda ću se grubo izraziti, ali vjerojatno 50-ak i aktivnih studenata, možda sam i puno rekao na sveučilištu, koji su zaista aktivni, koji volontiraju, koji za sebe žele nešto dobro, samim time i za druge. Znači, pokušao bi kroz portal okupiti studente barem jednoga sa svakog fakulteta na sveučilištu i da oni imaju svoj prostor da prate događaja na svome sveučilištu i svemu sličnome tome i da uz to naravno i prate druge stvari koje najviše zanimaju. Samim time okupit će jednu masu ljudi, okupit će nove mlade i studente koji će pratiti i samim time možda će i nastati neki novi portal koji bi nama možda i bila neka konkurencija, ali je to dobra i zdrava konkurencija. Znači, ne bi imao ništa protiv da se stvori još nekakav portal, primjerice. Naravno, da pače, to bi zaista volio, jer u ovom slučaju možda i nama je manja čitanost zbog toga. Naime, ako mnogi studenti ovdje u gradu Splitu prate, čuli su vjerojatno svi više i za portal studentski.hr. Portal studentski.hr. I srednja HR također. I srednja HR također, naravno. Portal studentski.hr je zaista odličan portal, vrhunski. Od njih smo mnogo učili, imamo zaista i s njima i neki oblik suradnje, ali portal studentski.hr nema neku medijsku platformu ovdje u gradu Splitu. I onda to oni što imaju pokušavaju pridobiti na neki drugi način, na neke druge novinarske kanale, nećemo sad točno kako šta idu, ali samim time kada bi se stvorio novi portal, stvorila bi se jedna nova i bolja konkurencija, jedna nova novinarska baza u kojoj bi se studenti, mladi novinari natjecali na taj način. Evo za kraj jedno pitanje, čini mi se da je sad možda još teže, prije možda u vrijeme časopisa i generalno tiskanih nekakvih oblika medija što su studenti prije više radili, imali su samo to, a sada ako napravite portal nije dovoljno, morate biti aktivni na Facebooku i na Twitteru, na svim mogućim drugim platformama kako bi privukli što veći broj posjetitelja, pratitelja, tako da i vi morate biti educirani mladi novinari. Apsolutno se slažem, to je sada zaista stvar tog vjerujem novinarstva što današnji i portali i novine moraju puno raditi na toj vrsti marketinga, znači moraju puno više imati Face i Instagram. Počinje se dolaziti na taj način da nije sve u članku, da nije sve u tom tekstu. To je zaista lijepo, meni je najdraže kada pogledam napisati neki članak, tekst i njega prosjetiti i tako i pročitati neki drugi članak, neko drugo mišljenje. Ali moramo se prilagoditi tim studentima, također i mi koji smo, ajmo reći, začetnici toga svega i kroz Facebook i kroz Facebook Live i kroz Facebook događaja da budemo što aktualniji u tom vremenu. Znači, taj marketing je zaista danas najpotrebniji, najbitniji i to će doprinijeti vjerojatno i razvoju nekog novog studentskog ili našeg nastavku boljeg medija. Augustine, hvala ti lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl. Može dovesti do pojave proširenih vena.
Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je džon za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Prijevoznici, obrtnici, poljoprivrednici, gume za vaše kamione, traktore i radne strojeve nudi vam povoljno. Ratar Osijek, dostava u 24 do 48 sati, telefon 031 586 140. Posebno posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Nagradite sebe i svoje najdraže robom vrhunske kvalitete po ekstra niskim cijenama. Kod nas možete pronaći sve od dječjeg programa, popularnih programa Snoopy i Barbie, pa do kvalitetne trikotaže za odrasle. Za domaćice i hoteljere koji traže uvijek nešto više u ponudi, imamo stolnjake, nadstolnjake, salvete, ali posteljine i ručnike. Sav asortiman je u ponudi do isteka zaliha. Dobrodošli! I saw something I was not supposed to. They gave me a choice. Die or become a sparrow. You will be trained to determine the target's weakness and exploit that weakness to extract information. Are we going to become friends? I think she can be recruited. She's a sparrow. We can't trust a word that comes out of her mouth. We have a traitor. Do you trust me? Crveni vrabac od 1.3. u Sinestaru. Rana intervencija kod djece s teškoćama u razvoju iznimno je važna. Koliko znači takva pomoć i podrška, otkrila nam je specijalistica rane intervencije Anja Jelaska. Kako u našoj zemlji, posebno u našem gradu, stojimo po pitanju rane intervencije i generalno rehabilitacije djece s teškoćama u razvoju? Rana intervencija je termin koji je postao popularan u Hrvatskoj možda zadnjih 10 godina zbog sve veće potrebe rada s djecom mlađom od 6 godina i sve ranijeg prepoznavanja razvojnih odstupanja, malog broja zapravo usluga i pružatelja usluga za ranu intervenciju. Međutim, što se dogodilo, termin rana intervencija postao zapravo sinonim za rad s malom djecom, što zapravo je samo jedan dio, odnosno jedan segment rane intervencije, jer bi ona trebala obuhvaćati multidisciplinarne usluge, odnosno biti usmjerena prema ne samo djetetu, nego obitelji i širem kontekstu, odnosno svim osobama koje su uključene u djetetov život. Na području Hrvatske i naše Splitsko-dalmatinske županije možete pronaći, ima jedna zapravo tražilica na internetu, onako dobra je za roditelje, zove se Rani klik HR, nastala u suradnji Hrvatske udruge za ranu intervenciju i UNICEF-a, gdje možete naći sve pružatelje usluga rane intervencije i tamo možemo naći nekih 450 ustanova, nevladinih organizacija, privatnih praksi i tako dalje, koji se bave ranom intervencijom, ali zapravo
pravih pružatelja usluga rane intervencije možemo reći da je jako, jako malo, upravo iz ovog razloga što sam vam navela, jer se rana intervencija zapravo svela na sinonim rada s malom djecom, a ona to je samo jedan njezin dio. Kako bi onda izgledala idealna rana intervencija ako ćemo se ograničiti na samo rad s djecom? Kako bi to izgledalo? Spomenuli ste tu multidisciplinarnost, čini mi se da je tu puno tretmana usluga koje bi trebalo obuhvatiti. Kako i tu stojimo? Koliko je to moguće danas i za roditelje? Imamo li toga na jednom mjestu da se možda i njima olakša? Pa definitivno bi trebale biti multidisciplinarne usluge, znači prvo bi trebali krenuti od pedijatara, oni su nekakav prvi korak u procesu rane intervencije. Mi kao Poliklinika Plavo svjetlo imamo odličnu suradnju s pedijatrima, zapravo napravili smo jednu edukaciju u kojoj smo dali pedijatrima takozvani M4, to je jedan rani screening, rano prepoznavanje autizma, koje odnosno znakova za nekakvo potencijalno razvojno odstupanje, koje pedijatri provode tijekom svojih sistematskih pregleda i gdje se vrlo rano već može prepoznati nekakva znakova, mi to zovemo kao crvene zastavice u odstupanju i gdje se onda roditelji odmah upućuju u program rane intervencije, što bi značilo da bi za djecu, naravno mlađu od 3 godine, bilo idealno kada bi postojao patronažni tim koji bi dolazio u obitelj. Mi kao poliklinika to provodimo sa korisnicima koji su mlađi od 3 godine. Što znači, dođemo u obitelj gdje se dijete promatra u svom prirodnom kontekstu, gdje nema nepoznatog okruženja, nepoznatih osoba i tako dalje, dijete se puno prirodnije ponaša i naravno uključuje se obitelj u edukaciju i savjetovanje. I također se uključuje dijete u individualne tretmane, ovisno o individualiziranom pristupu, znači trebao bi postojati individualizirani pristup za svako dijete. Da li je to potreba za defektologom, logopedom, psihologom ili nekim drugim stručnjakom. I naravno bilo bi idealno uključiti, ako je dijete uključeno u nekakvu preškolsku ustanovu, vrtić, te osobne asistente. Idealna rana intervencija bi podrazumijevala da pratimo dijete i do polaska u školu, odnosno da pratimo da li će da izbjegnemo institucionalizaciju, odnosno da se djeca uključe u redovni sustav, možda uz pomoć nekakvih osobnih asistenata i slično. Stalno se nekako kroz medije spominje porast broja djece s teškoćama u razvoju posljednjih godina, pa čini mi se onda samim tim zapravo je veća i potražnja za takvim uslugama, kako bi to sve ta djeca dobila. Kako tu stojimo? Pa zaista možemo primijetiti veliki porast. Evo, mi smo relativno mlada zdravstvena ustanova, godinu i pol dana djelujemo. Kroz polikliniku je prošlo 150 djece, imamo 150 kartona, to je vrlo zabrinjavajuća brojka. Znači, to je jedna populacija koja obuhvaća ne samo Split, nego i šire područje, otoke, Dubrovnik, Makarska nama kotira i dosta roditelja iz Hercegovine nam dolazi, Zadra, Šibenika. I možemo, a u stalnom tretmanu imamo već 40 djece i to su sve djeca koja su 80% djece mlađe od 6 godina. Tako da vrlo zabrinjavajuća brojka, veliki porast, možemo reći da se sve ranije prepoznaju ta neka razvojna stupanja. Mnogo je faktora bioloških, genetskih i tako dalje, da sad ne ulazimo baš u problematiku tu, ali alarmantni je porast, mali broj pružatelja usluga, ne samo mali broj pružatelja usluga u smislu privatnih praksi, privatnih ustanova, nego na državnoj razini, što bi zapravo bilo neophodno, jer sama rana intervencija bi trebala biti jako intenzivna, dostupna svima, svakoj obitelji, što nažalost u Hrvatskoj nije slučaj. Na što su osuđena? Možda je to ružan izraz, ali čini mi se da je zaista tako. Djeca koja ovise isključivo o uslugama Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Pa moram vam kazati da rana intervencija zapravo i nije ušla u usluge zdravstva, nego je ušla zapravo u usluge socijalne skrbi. Tako da centri za socijalnu skrb propisuju programe rane intervencije. Mislim da je možda 2 ili 3 pružatelja usluga na splitsko-dalmatinskom području, koje znači roditelji mogu dobiti na uputnicu usluge rane intervencije. A što se tiče zdravstvenih ustanova, dakle, mi smo jedina zdravstvena ustanova privatna koja se bavi tim uslugama i Poliklinika za rehabilitaciju osoba s
primjetimo u razvoju Meje, koja definitivno ne može pokriti te kapacitete jer je preveliki broj djece. Tako da, nažalost, evo što ste me pitali, roditelji su osuđeni ako žele primati intenzivne terapije, odnosno imati te usluge na jednom kvalitetnom nivou, moraju ih plaćati. Kakav bi bio generalno napredak nekada i danas koji se može vidjeti ako je ta rana intervencija se dobro provodi? Imamo li uopće puno takvih primjera? Pa definitivno vidimo da postoji osviještenost među ljudima, posebno među roditeljima, naravno doprinio je i razvoj društvenih mreža, pa možete i na Facebooku naći more i more grupa roditelja koji pričaju o ranoj intervenciji, daju jedni drugima savjete, upućuju jedni druge na pružatelje usluga. Napredak, naravno, što se ranije počne, napredak je brži, veći, znamo, uvijek pričamo o plastičnosti dječjeg mozga do treće godine, što ranije krenemo, bolji su rezultati. Mi, evo, zaista smo prezadovoljni, naši roditelji su prezadovoljni sa tim uslugama, posebno, evo, kad krenemo sa tim nekakvim patronažnim dolascima, i naravno da je roditelj uključen u sami proces rehabilitacije, jer on ipak najviše sa svojim djetetom kod kuće, i što ga više obučimo kako postupati, to je naravno bolji rezultat. Može li doći primjerice do nekakvog, neću reći nazadovanja, ali ako kasnije kroz vrtić i kroz školu, kada ste spomenuli da trebaju biti asistenti, jedan drugi pristup, ako to ne sjedne kako treba? Dijete koje je nekako u vulnerabilnoj skupini, tu ne govorimo samo o djeci s teškoćama u razvoju, nego i djeci koja su bila neurorizična, djeci čiji su roditelji psihički bolesni, djeca migranata, djeca socijalno ugroženih obitelji. Sve su to skupine koje obuhvaća rana intervencija. Naravno da, da bi ih trebalo pratiti kroz nekakvi cijeli proces školovanja i odrastanja i raditi na tim funkcionalnim vještinama da djeca budu što spremnije i samostalnija za život. Nažalost, evo, sustav nije još uvijek umrežen kako bi trebao biti, nisu sva resorna ministarstva povezana, pa evo, neke usluge spadaju pod zdravstvo, neke pod socijalu. Sama rana intervencija je sada ušla isto u DTP zdravstvenih usluga, međutim kao rana terapijska stimulacija. Međutim, evo, nemam uvida koliko se zapravo propisuje, koliko su uopće pedijatri upustati s njim, jer zapravo ni nema pružatelja usluga, oni koji postoji, a to je evo poliklinika, oni su prekrcani sa korisnicima. A vjerujem, kao što ste rekli, roditelji kopaju, traže i nekakve nove tehnike, neke nove metode. Znam da ste vi educirani za jednu posebnu, pa evo, kao zadnje pitanje, možda da nam nekako u kraćim crtama objasnite o čemu je riječ. Pa, s obzirom da smo zdravstvena ustanova koja je specijalizirana za poremećaj spektra autizma, bavimo se jedinom znanstveno verificiranom metodom na području autizma, to je takozvana primijenjena analiza ponašanja ili popularno ABA. Znači, često je bila i ona sinonim za nekakav vojnički drill i nekakve striktne metode rada, i nažalost je još ta svijest o ABI proširena na taj način, međutim ona je sasvim nešto suprotno. Mi je provodimo, pogotovo jer radimo sa predškolskim uzrastom i malom djecom, kroz igru, tako što uspostavljamo jednu instrukcijsku kontrolu gdje djeca kroz igru odrađuju zadatke i zato dobivaju pojačanje, to mi zovemo pojačanje, zapravo nagrada. Zadaci se provode, odnosno određuju opet individualizirano, ali pratimo razvojne miljokaze djeteta i bavimo se također funkcionalnom analizom ponašanja, odnosno uklanjamo sve one barijere koje su djetetu zapravo smetnja u njegovom napretku i razvoju. I rezultati? Rezultati su izvrsni, naravno uvijek je opet ključan i broj sati koliko su djeca uključena. Nažalost, opet su sve te usluge skupe i teško dostupne onda na taj način roditeljima, jer se ta metoda mora provoditi pod supervizijom certificiranih, odnosno licenciranih analista, koji nažalost, evo, u Hrvatskoj trenutno imamo dvoje iz Hrvatske, i mi imamo kao poliklinika suradnju sa jednim profesorom iz Amerike koji tu redovno dolazi, preko Skype-a vrši supervizije, ali sve to naravno košta i skupo je, a negdje u svijetu je, evo, dio zdravstvenih usluga preko nekakvih zdravstvenih osiguranja i tako dalje. Anja, hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama.
Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Gledajte osvrti za tjedan dana. Laku noć.